Pobjedom nad ekipom Hercegovine, rukometaši Bosne i Centrotrans obezbijedili su prolazak u daljnu fazu takmičenja Kupa Bosne i Hercegovine. Izabranici trenera Dragana Zovke su u srijedu u dvorani Mladost u Visokom savladali Nevesince sa 19 golova razlike, 40-21, poluvrijeme 27 za Visočke zelene. Najefikasniji u redovima Bosne bio je Kerim Čabaravdić sa 10 golova, Enes Kopljak je postigao 7, Harun Babić 5, Berin Keso, Neđad Imamagić, Haris Limo 3, Elis Memić, Mahir Burić, Mirza Kapić, Jeldin Travančić 2 i Emir Romanović 1 pogodak. Golman Mirne Zgrčo imaju 8 odbrana, Nikola Pekić 10, a Ahmed Čabaravdić 7 odbrana. U ostalim susretima prvog pretkola Kupa Bosne i Hercegovine postignuti su sljedeći rezultati. Krajina Bosna-Sarajevo 35-36, Kakanj Maglaj 36-35, Gračanca Dervinta 25-23, Slavija Goražde 37-32, Krivaja Zrinski 22-27. Meč Lokomotiva Sloga Doboj nije odigran jer je tim iz Doboja odbio da se takmiči u Kupu Bosne i Hercegovine.